Mala slika zagonetnog naslova Pafama. Prva je poznata apstraktna kompozicija u hrvatskoj likovnoj umjetnosti. Kolaž od papira kombiniran s crtežom u pastelu sastavljen je od primarnih geometrijskih oblika, trokuta, pravokutnika, polukruga i stožca. Plohe boja, crvene i zelene, plave i žute, srebrne i sive, ističu se na crnoj podlozi. S obje strane slike naslikani su bijeli polukružni zarezi. Crveni trokut, središte slike i ploha, najbliža promatraču, leži na pravcu koji dijagonalno siječe sliku. Međusobni odnosi obojnih površina stvaraju dva smjera kretanja. Jedno je potaknuto pravcem koji izlazi iz slike. Drugo je kružno i pokreću ga dva zareza. Slika je nastala 1922. godine. Njezin je autor Josip Sajsel, koji u vrijeme nastanka Pafame ima 18 godina. Mladi Sajsel zagrebački je gimnazijalac. Zanima ga glazba, kazalište i slikarstvo, posebno ono konstruktivističke i kubističke orijentacije. Zagreb je tada živo kulturno središte u kojem on ima prilike upoznati se sa svjetskim i domaćim umjetničkim pojavama. Godine 1921. u Zagrebu je pokrenut Zenit, međunarodni časopis usmjeren k avangardnom slikarstvu i novim shvaćanjima. Zenitizam, nastao oko istoimenog časopisa, jedan je od avangardnih pokreta koji su nastali 20. godina u posljeratnoj Europi, sa sličnim ideološkim programom i stavom. Nakon strahota Prvog svjetskog rata, budućnost vide u zajedničkoj težnji za internacionalizmom, te vjeri u novu civilizaciju, novu epohu strojeva i nove medije. Sajsel pripada autorima okupljenima oko skupine Zenit, radi naslovne stranice zenitističkih izdanja i plakate, a u tom razdoblju počinje se potpisivati pseudonimom Jo Klek. To je vrijeme oduševljenja novim tehnologijama, filmom i fotografijom, kao i jazz glazbom, modom i reklamama. Odrazi modernog doba otkrivaju se u prizorima Klekovih fotomontaža, kolaža, scenografija, opremi publikacija. U slici pod nazivom Balkanac mirno, on kombinira akvarel, tuš i kolaž. U kompoziciju imaginarne arhitekture uklapa lik dječaka Jackiea Coogana, popularnog glumca Chaplinova filma Mališan, koji se tada gleda u Zagrebu. Sajsel, rođen u Krapini, ubacuje i dva izreska razglednica zagorskog krajolika u kojem je odrastao. Plohe reklamnih panoa iscrtava slovima. Slova i riječi, kao uostalom i potpis autora, sastavni su dio slike. Iste godine kad nastaje slika Balkanac mirno, 1922. s grupom prijatelja osniva skupinu Traveleri, blisku dadaistima i zenitistima. Obrazovani i iz uglednih zagrebačkih obitelji, ali i mladi i buntovni, kritički se odnose prema tradiciji i vrijednostima srednje društvene klase. Kroz razne akcije i performanse, kolaži i poeziju, poistovjećuju svoj život s umjetnošću i anticipiraju umjetničku praksu koja se pojavila 50 godina poslije. U siječnju 1923. rade predstavu Oni će doći, održanu u gimnastičkoj dvorani Prve realne gimnazije. Predstava, izbor tekstova, režija, kostimi i scenografija temelje se na principima kolaža, dadaističkih razmišljanja i poznavanju konstruktivizma. Na kraju predstave na pozornicu dovode magarca i na glumčevo pitanje odakle je došao, glas iz družine odgovara, iz publike. Kako su među publikom bili i profesori, ta prva dadaistička predstava završila je tako što su protagonisti predstave izbačeni iz gimnazije. Josip Sajsel nakon gimnazije upisuje arhitekturu na Tehničkom fakultetu u Zagrebu.
Za života je bio mnogo poznatiji kao arhitekt i urbanist nego kao slikar, ali je u slikarstvu odigrao ulogu kakva se ne bi mogla pripisati gotovo ni jednom njegovom suvremeniku. Slika Pafama pripada konstruktivizmu, pravcu koji je u to vrijeme sinonim avangardne umjetnosti u Europi. I sam naziv slike konstrukcija je sastavljena od nekoliko njemačkih riječi. Pafama je skraćenica od papir farban malerai, odnosno papir boja slika. To su riječi iz zenitističkog vokabulara koje potvrđuju da je umjetnik usredotočen na slikarski proces i materijale, što je bio radikalan postupak na početku trećeg desetljeća prošlog stoljeća. Djelo je zapravo vizualizacija materijala i sredstava od kojih je načinjeno. Pafama, prva apstraktna slika u jugoistočnoj Europi, gotovo istodobna suprematističkim i konstruktivističkim radovima Elisickog, Kandinskog i Maljevića. Njezina važnost nije samo u činjenici prvenstva pojave avangarde u Hrvatskoj. I desetljećima nakon nastanka imala je snažan utjecaj na hrvatsku likovnu scenu. Posebno 50. i 60. kada se na njoj ponovno javljaju konstruktivističke tendencije, ovaj put snažnije i jače, koje će rezultirati eksatom i novim tendencijama.